Za šest mjeseci na području Srpske evidentirana su ukupno 3563 krivična djela, što je za više od 11% u poređenju sa istim periodom prošle godine. Bolji rezultati u navedenom periodu postignuti su u oblasti ilegalnog prometa narkoticima i privrednog kriminaliteta. Nisu zadovoljni rezultatima ostvarenim u oblasti saobraćaja. Za posmatrani period na putevima Srpske dogodila se 4741 saobraćajka. Prebrza vožnja i alkohol bili su najčešći uzrok saobraćajnih nezgoda. Saobraćajne nezgode poginulo je 55 lica, što je za 14 lica više nego u istom navedenom periodu. Ovdje moram da naglasim da je 55 lica stradalo u 46 saobraćajnih nezgoda, što imali smo jednu saobraćajnu nezgodu na teritoriji Mrkonjić grada gdje je u jednoj saobraćajnoj nezgodi stradalo 4 lica. Uspješno je policija Srpske u proteklih 6 mjeseci obezbijedila sve javne skupove. Obilježavanje Dana Republike prošlo je bez jednog incidenta, iako je bezbjednosno bilo izazovno jer je održavano u blizini entitetske linije. Uspješna je policija Srpske bila u akcijama međunarodnog karaktera usmjerenim na borbu protiv organizovanog kriminaliteta. Ministarstvo unutrašnjih poslova, koje je prepoznato od strane međunarodne zajednice, Europola i velikog broja relevantnih institucija međunarodnog karaktera kao kapacitiran organ kome se ustupaju sa punim uverenjem informacije i koje je sposobno da učestvuje i vodi veliki broj akcija organizovanog kriminaliteta i to najtežih oblika, prije svega oblasti droge i raznih drugih, a svjedoci ste velikog broja takvih akcija, čak i jedna akcija Transporter. Zadovoljan je resorni ministar radom svih policijskih uprava na području Srpske. Analizom rezultata ostvarenih za 6 mjeseci ocijenio je da stanje bezbjednosti u Republici Srpskoj povoljno i zadovoljavajuće. Ono će tako i ostati, i ovo je poruka svim našim građanima. Ministarstvo unutrašnjih poslova je evo u proteklom periodu sa svim svojim kapacitetima uspješno obavilo svoju ustavnu i zakonsku zadaću, to je prije svega zaštita ustavnog poretka Republike Srpske, a odnosno života i ukupne bezbjednosti svih naših građana, njihove imovine. Problem popunjavanja kadra u policiji zbog odlaska velikog broja policijskih službenika u penziju, kažu, bit će riješen otvaranjem škole MUP-a. Nastavljaju i dalje sa opremanjem policije. Realizuje se i nekoliko velikih infrastrukturnih projekata. Radi se policijska uprava na Palama i zgrada žandarmerije u Trebinju, dok se u velikom broju opština i gradova Srpske opremaju i adaptiraju objekti policijskih stanica.